U dnevniku govorimo o sjednici Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, na kojoj je usvojen set boračkih zakona, među kojima je i zakon o povećanju boračke naknade. Govorimo i o novom pravilniku o zabrani pušenja. Zabrinjavajuće je kršenje zakona o kontroli duhana kada je riječ o promociji proizvoda u blizini obrazovnih institucija. U vijestima iz svijeta donosimo informacije o situaciji u pojasu Gaze. Opširnije u dnevniku koji slijedi. Ostanite uz nas. Gledate dnevnik BIR televizije. U studiju je Amina Imamović. Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Dobrodošli u dnevnik BIR televizije. Izraelska vojska priznala je da su njeni vojnici eksplozivom minirali i uništili rezervoar vode u Rafahu na jugu pojasa Gaze. Ukupan broj ubijenih Palestinaca od 7. oktobra prošle godine porastao je na 39.363 Palestinca. Izraelska vojska intenzivirala je artiljerijsko bombardovanje različitih područja u pojasu Gaze. Svjedoci su potvrdili da su izraelske snage nastavile peti dan zaredom izvoditi napade na jugozapadnu periferiju grada Gaze, posebno u četvrti Tel Al-Hava i Sabra. Izraelske snage otvarala su vatru prema stambenim objektima, vršeći pretrese i inspekcije uz detonacije i paljenje više stambenih objekata. Južna naselja grada Gaze izložena su teškom artiljerijskom granatiranju. Glasnogovornik civilne zaštite Gaze Mahmud Vasal rekao je da izraelske okupacione snage nastavljaju da pale kuće, otimaju civile i vrše ubistva. Tri mučenika su pronađena u naselju Sabra nakon što su gađani izraelskom artiljerijom prije nekoliko dana. U centralnoj Gazi pogođen je kamp Al-Bureji, što je rezultiralo uništenjem stambenog bloka. Izraelska vojna vozila su na jugu Gaze izvršila ograničene upade u naselja istočno od Han Yunisa. Svjedoci su prijavili jaku artiljerijsku vatru i intenzivnu vatru. Izraelski dronovi su nemilosrdno bacali bombe istočno od Han Yunisa. U izraelskim napadima srušene su stambene zgrade u gradu Al-Karara, sjeveroistočno od Han Yunisa, tokom sukoba između palestinskih boraca otpora i izraelskih snaga koje djeluju na tom području. Kršeći rezoluciju Vijeća sigurnosti UN-a kojom se zahtijeva hitan prekid vatre, Izrael se suočio s međunarodnom osudom usred svoje kontinuirane brutalne ofanzive na Gazu od 7. oktobra. Od tada je ubijeno više od 39.300 Palestinaca, uglavnom žena i djece, a preko 90.800 je ranjeno prema lokalnim zdravstvenim izvorima. Više od 9 mjeseci nakon izraelskog napada, veliki dijelovi Gaze su u ruševinama. Izrael je optužen za genocid pred Međunarodnim sudom pravde. Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine je na sjednici usvojio set boračkih zakona, među kojima je i zakon o povećanju boračke naknade za avgust i retroaktivno za juli. Ukupno povećanje za 2024. godinu je 6,55%. Delegati na sjednici Doma naroda Federalnog parlamenta usvojili su set boračkih zakona i omogućili da se u septembru isplate uvećane boračke naknade za 104.905 pripadnika boračke populacije i to za mjesec august i retroaktivno za juli. Narednog dana od objave u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine na snagu će stupiti izmjene zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, zakona o posebnim pravima dobitnika ratnih priznanja i odlikovanja i članova njihovih porodica, te zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica. Ovim izmjenama zakona, dakle, o demobilisanim braniteljima, odnosno zakona o nositeljima ratnih priznanja i zakona o pravima boraca i članovi njihovih porodica, mi smo uspjeli da za drugo polugodište namirimo onu razliku povećanja od 3,2% koje nismo mogli uraditi početkom ove godine. O pojedinačnim iznosima, ciframa, dakle, nema potrebe da govorim. Dakle, svaki invalid, svaki borac, svaki korisnik ovih primanja moći će izračunati svoja primanja. Dakle, za drugo polugodište, ponavljam, povećanje od 3,2%, a u ukupnom iznosu za ovu godinu 6,5%.
Lokmić je poručio da će se poslije ovog povećanja naknada nastojati raditi na povećanju prava u znatnijem iznosu. Dodao je da je izmjenama Zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica predloženo da se propiše još jedna izmjena kojom će djeci šehida i poginulih boraca, čija je nesposobnost nastala do navršene 15. godine života, odnosno najkasnije do 35. godine života, biti omogućen nastavak korištenja prava na porodičnu invalidninu sve dok ta nesposobnost traje. Ove izmjene bilo je potrebno izvršiti zbog usklađivanja osnovice za obračun novčanih primanja boračke populacije poslije stupanja na snagu Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Iz udruženja Pokret Majke Enklave Srebrenice i Žepe odgovorili su na neosnovane insinuacije ministra unutrašnjih poslova Srbije Ivice Dačića o navodnim ešalonima muđahedina u Bosni i Hercegovini. Majke enklave Srebrenice i Žepe su ove tvrdnje odbacile kao neosnovane, te Dačića upitale šta je sa izručivanjem ratnih zločinaca koje Srbija štiti već godinama. Ne ulazeći u vaš politički sukob, ali imajući u vidu da govorite potpune izmišljotine sa ciljem širenja straha među pripadnicima srpskog naroda u Bosni i Hercegovini o tobožnjim ešalonima muđahedina, što je potpuna laž i dezinformacija. Ali ako slučajno postoji i jedan takav koji je osuđen ili pod optužnicom, molimo vas da navedete ime i državu koja ga potražuje. Sa druge strane, vi, odnosno Srbija, je štitila i dalje štiti brigade optuženih i osuđenih ratnih zločinaca. Zašto ne izručite presuđenog ratnog zločinca Novaka Đukića Bosni i Hercegovini? Zašto krijete optuženog za ratne zločine Milomira Savčića? Vi, gospodine Dačiću, kao nasljednik politike čije temelje je gradio Slobodan Milošević, a čije zločine u djelo su pretvorili presuđeni ratni zločinci Jovica Stanišić i Frenki Simatović, nemate pravo bilo kome držati lekciju o ljudskim pravima ili tobože zaštiti ratnih zločinaca. Navodi se između ostalog u saopćenju Pokret Majke Enklave Srebrenice i Žepi. Na lokaciji Koričanskih stijena na planini Vlašić u augustu 1992. godine streljana su 224 logoraša, koji su prethodno dovedeni na lokalitet egzekucije pod izgovorom odlaska na razmjenu. Uskoro će biti objavljena knjiga Koričanske stijene, kamena grobnica autora Jasmina Medića i Muje Begića. U narednih mjesec dana trebala bi biti objavljena knjiga Koričanske stijene, kamena grobnica autora Jasmina Medića, naučnog saradnika u Institutu za historiju Bosne i Hercegovine i Muje Begića, šefa područnog ureda Bihać instituta za traženje nestalih Bosne i Hercegovine. Na lokaciji Koričanskih stijena na planini Vlašić u augustu 1992. godine streljana su 224 logoraša koji su prethodno dovedeni na lokalitet egzekucije pod izgovorom odlaska na razmjenu. Zločin nad ponorom Koričanskih stijena, kao i brojni drugi tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, je počinjen radi ostvarenja projekta etnički čistih područja samo za pojedine narode, narode koji u svojoj filozofiji smatraju da vrijede više od ostalih. Doktor Mujo Begić je na čelu ureda za traženje nestalih u Bihaću i učestvovao je na ekshumacijama na Koričanskim stijenama još početkom u prvoj deceniji 2000-ih godina, a posebno je bio angažiran 2017. godine kada je otkrivena, kada su posmrtni ostaci ispod kamenja na Koričanskim stijenama otkriveni. Tako da smo, s obzirom da se obojca bavimo ratnim zločinima i u Prijedoru i u Bosanskoj Krajini i u Bosni i Hercegovini, tako da smo došli do zaključka da bi bilo dobro da na osnovu cjelokupne građe i na osnovu svega onoga što smo do sada objavili da napišemo knjigu o Koričanskim stijenama. Intenzivno su na knjizi radili oko godinu i po, ali su i ranije imali radove o Koričanskim stijenama. Tim željeli smo da detaljnije govorimo o tom zločinu, kako je naravno nemoguće bilo koji zločin izvan konteksta posmatrati, tako da smo opisali i političku situaciju u Bosni i Hercegovini, odnosno u Prijedoru 90. do 92. godine, formiranje logora, napade na one dijelove prijedorske opštine u kojima je bošnjačko i hrvatsko stanovništvo bilo većinsko, o logorima Omarska Keraterm, ali smo posebno se fokusirali na logor Trnopolje, s obzirom da iz tog logora su ljudi 21.
Augusta izvedeni i na Koričanskim stijenama ubijeni. Tokom pisanja knjige Koričanske stijene, kamena grobnica, autori su došli do svjedočenja preživjelih, dakle njih 12. Došli smo do nevjerovatne dokumentacije, dakle, nam da kažem da je taj zločin sam po sebi jako dobro dokumentovan. Politički vrh Republike Srpske, vojni vrh prvog krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske, centar službi bezbjednosti Banja Luka, stanca javne bezbjednosti Prijedor, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske, su već 21. augusta na dan počinjenja masakra znali da je gore počinjen zločin i iz njihove međusobne korespondencije možemo da zaključimo da su oni to znali istog dana. Dakle. Mujo Begić je ranije izjavio da je masovna grobnica Koričanske stijene jedna od najspecifičnijih grobnica po načinu ubijanja i pokušaja sistematskog, planskog i organiziranog prikrivanja zločina. Prema njegovim riječima, na tri mikrolokacije na Koričanskim stijenama pronađeni su posmrtni ostaci 182 Bošnjaka i Hrvata sa područja općina Prijedor i Kotor Varoš. U ovoj grobnici pronađeni su posmrtni ostaci 177 Bošnjaka i 5 Hrvata. Još se traga za svim skeletnim ostacima, jer su tijela ubijenih logoraša prebačena i zakopana na drugim lokalitetima. Novi pravilnik o zabrani pušenja u Federaciji Bosne i Hercegovine stupio je na snagu 13. juna ove godine i detaljno propisuje uslove za posebne prostore i prostorije za pušenje. Zabrinjavajuće je kršenje zakona o kontroli duhana kada je riječ o promociji proizvoda u blizini obrazovnih institucija. U Federaciji Bosne i Hercegovine u maju 2023. godine počela je primjena zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje, kojim je propisana zabrana pušenja u svim zatvorenim javnim prostorima, mjestu rada i u javnom prijevozu, kao i u privatnim sredstvima prijevoza u kojima se nalaze maloljetne osobe. Novi pravilnik o zabrani pušenja u Federaciji Bosne i Hercegovine stupio je na snagu 13. juna ove godine i detaljno propisuje uslove za posebne prostore i prostorije za pušenje. Mi samo želimo da pomognemo ljudima koji su nepušači, želimo da kažemo koliko je štetna cigareta, ko će od pojedinaca to prihvatiti na njemu, znači mi ničije pravo ne uzimamo, kako se je predstavljalo da mi uzimamo prava sa regulisanjem zakona. Mi ničije pravo ne uzimamo, ali želimo da zaštitimo pravo ja svoje kao nepušača, svoje djece. Posebno akcenat sam kao zastupnica stavila na regulaciju, odnosno definisanje nargila u zakonu, jer mi trenutno sad nemamo nikakvog zakona ni akta po kojem bi mogli definisati nargile i po kojem bi recimo vlasnicima ugostiteljskih objekata omogućili i naravno federalnoj inspekciji da maloljetnicima ne dozvoli konzumiranje nargila. Vedran Marčinko, pomoćnik federalnog ministra zdravstva za pravne poslove i EU integracije, rekao je da ne postoji zakonski osnov da se svi duhanski proizvodi stave u akciznu politiku jer ne sadrže svi duhan, nego nikotin koji je dovoljan da zadovolji potrebe ovisnosti od konzumiranja duhanskih proizvoda. U dogledno vrijeme nam je fokus i da vršimo tu zagovaračku politiku prema državnom nivou da se ti proizvodi stave u sustav akciznog oporezivanja, tako da i nadamo se da ćemo ti akcizni naplate akciza na te proizvode koji uzrokuju dovođenje građana u zdravstveni sustav, da ćemo nešto povratiti sredstava i kako bi mogli pružiti kvalitetniju zdravstvenu zaštitu. Azra Pašalić, predstavnica monitoring tima mladi u udruženju Proji, kazala je da su prethodna tri mjeseca pratili oglašavanja, promocije i sponzorstva duhanske industrije kako bi saznali koje su to marketinške metode koje duhanska industrija koristi, a u cilju donošenja preporuka nadležnim institucijama.
Ono što je bitno naglasiti jeste da je čak u 75% posjećenih ugostiteljskih objekata u Sarajevu primijećena promocija i dakle, oglašavanje duhanske industrije, dok je čak u 64% manifestacija, to jest na 64% manifestacija, odnosno događaja popularnih među mladima, također uočena promocija duhanskih te novih duhanskih proizvoda. Izuzetno je zabrinjavajuće potpuno kršenje zakona o kontroli duhana kada je riječ o promociji proizvoda u blizini obrazovnih institucija, tačnije osnovnih škola i vrtića. Islamski kulturni centar Gazi Husrebeg u Klagenfurtu, u čijem sastavu djeluje novo izgrađena džamija Cvijet Srebrenice, obilježio jubilej 30 godina rada džamata. Islamski centar Gazi Husrebeg u završnoj je fazi izgradnje pored novo izgrađene džamije. Islamski kulturni centar Gazi Husrebeg u Klagenfurtu, u čijem sastavu djeluje novo izgrađena džamija Cvijet Srebrenice, obilježio je jubilej 30 godina rada džemata. U svečanom programu na otvorenom prostoru ispred džamije čestitku i prigodnu poruku poslali su između ostalih Katolička crkva i bivši visoki predstavnik Međunarodne zajednice za Bosnu i Hercegovinu, dr. Valentin Incko, kao i Hafiz Amar Bašić. U svojoj poruci dr. Valentin Incko rekao je kako Srebrenica treba biti mjesto oprosta te kako su bosanski narodi svojim talentima oplemenili zemlje širom svijeta. Moram kazati da je Bosna i Hercegovina najveći izvoznik talenata, dala je mnogo ministara u svijetu. Također je mnogo poslanika u njemačkom i austrijskom parlamentu porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Vi ste obogatili Evropu i svijet, zbog čega vam treba zahvaliti. Poruka Katoličke crkve je da je međuvjerski dijalog posebno lahak i moguć sa bosanskim muslimanima, bošnjacima. Islamski kulturni centar Gazi Husrebeg u Klagenfurtu je u završnoj fazi izgradnje kulturnog centra površine 800 metara kvadratnih, pored novo izgrađene džamije površine 500 metara kvadratnih. U džamiji su zaposlena dva imama i otvorena je svih 7 dana u sedmici sa različitim i intenzivnim aktivnostima tokom cijele godine. Zbog zagađenja rijeke Sene, organizatori olimpijskih igara u Parizu su objavili da bi takmičari mogli ugroziti svoje zdravlje ukoliko bi plivali u njoj, te su odlučili da je najbolje da takmičenje odgode za sutra. Nedavna jaka kiša utjecala je na nivo kvaliteta vode u Seni. Današnje takmičenje u triatlonu na olimpijskim igrama u Parizu je odgođeno zbog zagađenosti rijeke Sene. Iako se uoči početka olimpijskih igara gradonačelnica Pariza okupala u Seni da dokaže da je rijeka čista, nedavna jaka kiša utjecala je na nivo kvalitete vode u Seni. Sena je toliko prljava da su otkazani treninzi u nedjelju i ponedjeljak, ali i današnje takmičenje za muškarce. Organizatori su objavili da bi takmičari ugrozili svoje zdravlje ukoliko bi plivali u Seni, te su odlučili da je najbolje da takmičenje odgodi za sutra. Sutra bi prema rasporedu trebalo da se takmiče žene u 8 sati, a nakon toga bi se u 10:45 sati na startu pojavili muškarci. No i to je pod znakom pitanja, jer su male šanse da Sena sutra ne bude zagađena, a također je moguće i grmljavinsko nevrijeme, što bi značilo da ni sutra neće biti moguće takmičenje. Gledali ste Dnevnik BIR televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara. Osjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.